Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić je danas u razgovoru sa ambasadorom Ujedinjenih Arapskih Emirata u Beogradu Džumom Rašidom Saif Zaedom Aldaherijem izrazio želju da investitori iz te zemlje budu još prisutniji u Srbiji. Kako se navodi u saopštenju vladine kancelarije za saradnju s medijima, Vučić je sa ambasadorom Aldaherijem razgovarao o unapređenju bilateralnih odnosa i daljoj saradnji, a posebno je istaknut značaj saradnje u oblasti ekonomije. Ambasador Aldaheri je preneo očekivanja zvaničnika iz Ujedinjenih Arapskih Emirata da će dobri odnosi između dveju zemalja biti još više unapređeni. Premijer Vučić je naglasio da u Srbiji Ujedinjene Arapske Emirate smatraju izrazito prijateljskom zemljom. 12 godina od ubistva dvoje i ranjavanja četvoro srpske dece u Goraždevcu kod Peći, zašto još niko nije odgovarao, obeleženo je danas u tom metohijskom selu. Parastos u crkvi rođenja Presvete Bogorodice u Goraždevcu, Ivanu Jovoviću i Panteliji Dakiću, koji su ubijeni kada su nepoznate osobe iz automatskog oružja pucale na decu koja su se kupala na Bistrici, služio je episkop Raško-Prizrenski Teodosije. Pomenu su prisustvovali predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju i predstavnici Srba u kosovskim institucijama koji su zajedno sa rodbinom i prijateljima stradalih obišli grobove ubijenih dečaka i spomenik žrtvama stradalim u NATO bombardovanju. Otvaranje obavezujućih ponuda za privatizaciju Telekoma će biti sredinom novembra sa ciljem da se ceo proces okonča do kraja godine ako se dobije odgovarajuća ponuda, rekao je ministar trgovine i telekomunikacija Rasim Ljajić. 8 ponuđača, koliko je privatizacioni savjetnik Lazard predložio komisiji da ispunjavaju uslove za privatizaciju Telekoma, nije konačan broj, rekao je Ljajić novinarima u Beogradu. Udruženje preduzetnika Stara Pazova na sinoćnoj sednici održanoj u Zanatskom domu u Staroj Pazovi izabralo je novo rukovodstvo. Za predsjednika Skupštine opšteg udruženja izabran je Dušan Aleksandrovski, predsjednik izvršnog odbora je Rizak Čaušević, potpredsjednik je Sava Odobašić. Predsjednica nadzornog odbora je Tamara Tot, članovi Dragan Kovačević i Siniša Nikolin. Nakon završetka izborne sednice održana je i prva radna sednica izvršnog odbora sa dve tačke dnevnog reda, izmene i dopune statuta i razno. Sednica Skupštine na kojoj će se usvajati novi statut udruženja usaglašena sa trenutno važećim zakonom o komorama održat će se 21. avgusta ove godine u Zanatskom domu. Sinoć je u Staroj Pazovi na letnjoj pozornici ispred pozorišne sale otvoren prvi festival poezije i performansa Pazova poziva. U ime organizatora prisutne su pozdravili Bojan Savić Ostojić i Slađana Šimrag. Oni su predstavili Zidne novine kao periodično izdanje i najavili predstavljanje petog broja Džbujanja i pesničke večeri na kojima će svoju poeziju govoriti mladi autori. Pored letnje pozornice otvoren je sajam pesničkog izdanja izdavača iz Kraljeva, Novog Sada i Pančeva. Večeras će se na letnjoj pozornici Staropazovčanima predstaviti pesnici iz Beograda i Kragujevca. Temperamentne igre, autentične pesme i muzičke numere na fujari, dvojnici i fruli iz prelepog planinskog kraja Slovačke republike doneo je sinoć na staropazovačku scenu folklorni ansambl Pod Poljanec iz Đetve, gde se održava jedan od najvećih festivala u Slovačkoj. Pored nastupa u našem gradu, predstavio se u Sremskoj Mitrovici na Srem Folk Festu i gost je Skudu Šćefanik u Binguli, gde će večeras nastupiti. Inače, ansambl ove godine obeležava 40 godina od osnivanja i priprema se za gala koncert u jesen. Do sada je gostovao 45 puta u 16 država u Evropi i na drugim kontinentima i nosilac je brojnih priznanja za negovanje folklornog blaga iz svog regiona. Srpski teniseri Novak Đoković i Janko Tipsarević plasirali su se u četvrtfinale turnira iz Masters serije 1000 u Montrealu, pošto su jutro savladali indijsko-rumunski dubler Rohan Bopana, Florin Mergea sa 6-3, 5-7, 10-3. Protivnici Đokoviću i Tipsareviću u meču za ulazak u polufinale bit će pobednici duela u kojem britansko-australijski dubler Jamie Murray, John Pearce igra protiv britansko-indijske kombinacije Andy Murray, Leander Paes. Vreme će sutra biti sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura 20, a najviša dnevna 35 stepeni.
Bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.